govornici, uvaženo predsjedništvo. Pred vama je program održavanja nekih turističkih puteva grada Pirota za 2022. godinu i usklađenje sa važećim zakonskim propisima i usaglašen sa budžetom, odnosno sa rebalansom budžeta grada. Naime, osnovnim budžetom je bilo predviđeno 8 miliona dinara za realizaciju ovog projekta, rebalansom je dodato još 4, tako da je ukupan fond za ovaj godišnji program 12 miliona dinara. Što se tiče samog programa, u prvom delu programa su, da kažemo, uvodne napomene, način uslovne realizacije samog programa, odgovornosti izvođača, način vršenja kontrole i slično, a u drugom delu programa, ono što je najbitnije, su pobrojeni putni pravci koji će se realizovati kroz ovaj program, uz napomenu da će ovaj program biti realizovan u dva podprograma, da tako kažemo, kao što je to bilo i ranijih godina. U prvom tom podprogramu A definisano je 6 putnih pravaca i to su putni pravac na lokaciji Presnički potok u ataru mesne zajednice Soput, 550 metara, zatim deo putnog pravca Rasnica Sinja Glava u dužini od 1,2 km, putni pravac Obrenovac Milojkovac 2 km, Gornja Držina Manastir Sveti Nikola 2,5 km, selo Jalbotina Sopak, odnosno ulica kroz samo selo 1,5 km i putni pravac Kamnik Berovica 3000 metara, odnosno 3 km. Za taj prvi podprogram određeno je 7 miliona dinara, a drugi deo programa od 5 miliona dinara bit će namenjen za druge zahteve mesnih zajednica, grupe građana, gradske uprave i slično. Ti zahtevi stižu kontinuirano, tako da očekujemo da i ove godine bude puno tih zahteva i da ovaj program bude uspešno realizovan. Inače, prošle godine smo iz tog programa koji je tada iznosio 10 miliona dinara realizovali aktivnosti u nekih 20-ak sela, tako da očekujemo da i ove godine taj broj sela bude ne manji nego prošle. Nakon usvajanja ovog programa sledi raspisivanje javne nabavke, izbor izvođača radova i tokom prolećnih i letnjih meseci realizacija ovog programa.